O kandidatima za preduzetnika godine će odlučivati komisija sastavljena od predstavnika upravnih odbora, komore i udruženja. Predsednik opšteg udruženja preduzetnika Veroljub Mihajlović kaže da se ocena uspešnosti donosi na osnovu utvrđenih kriterijuma. Svako ko se bavi privredom, a pogotovo mladi ljudi u preduzetništu trebaju da pokažu pre svega svoju sposobnost i inovativnost, pre svega rad, i uspešno poslovanje, a samim tim i zapošljavanje mladih ljudi. Jer nama je cilj kroz ovakvo nagrađivanje da pokažemo mladim ljudima u našem gradu, tj. našem okrugu, da može da se i radi i žive od sobstvenog rada, da ne čekamo od određenih lokalnih samouprava, da tražimo državni posao, da možemo sami da radimo i da stvaramo. Budućnost, pre svega svakog mladog čovjeka, jeste u sobstvenom biznisu. Dostavljanje predloga je do 25. marta putem maila info at komorapirot.com i preduzetnici at ili lično u prostorijama komore. Predlog kandidata za nagradu preduzetnika godine za 2018. mogu dostaviti preduzetnici lokalne samouprave, društvene institucije i organizacije civilnog društva.